Odbojkašice Jedinstva i Stare Pazove jedina su ekipa iz Srbije koja još uvek traje u Evropskom Challenge Cupu. Posle izuzetne utakmice u Portu protiv istoimene ekipe i plasmana u polufinale, ova generacija odbojkašica Jedinstva na čelu sa prvim trenerom Jovom Cakovićem nastavlja spremna borbu za finale Kupa izazivača protiv ekipe Lugoža iz Rumunije. Jeste bitna utakmica, ali nije presudna. To smo videli na utakmici u Portu protiv Porta, ovdje smo dobili 3-0, tamo smo se malo mučili, bilo je teže na gostujućem terenu. Mi smo u ovo takmičenje ušli da bi pokazali koliko možemo. Naravno da nećemo stati, pišemo istoriju. Što se tiče nas, mi sad treba da donesemo dobru energiju i da raspoloženo uđemo u taj meč, a ne sumnjam da će nas trener dobro pripremiti taktički. Igrati na svom terenu. Tako je, to nam dosta znači, što je prva utakmica na našem terenu. Daćemo sve od sebe, a publika tu da nas podrži i da nam da vetar u leđa. Ceo decembar, januar i februar odbojkašice Staropazovačkog Jedinstva u brzom ritmu beleže pobede, igrajući utakmice na svaka tri dana. Atmosfera u timu je dobra pred prvi meč sa rumunskom ekipom Lugoža, a kada kontinuirano pobeđujete, umor i svi problemi se zaboravljaju, ističe trener Caković. Mi smo među četiri najbolje ekipe u challenge-u, taj su Kupa izazivača. Nema loših ekipa, a ono što mi je želja mi je da se dobro pripremimo i da u prvoj utakmici koja je ovdje u sredu u 19 časa uživamo u odbojci svi ovdje i nadam se da će ovo da bude još jedan od ozbiljnih ispita za ovu generaciju i nadam se da ćemo i ovaj ispit da položimo dobrom ocenom. Prvi polufinalni susret Kupa izazivača 2023 igra se sutra od 19 časova u Staropazovačkoj hali Park, dok je revanš u sredu 1. marta u dvorani Joan Kunst Germanescu u Lugožu. Obe utakmice direktno će prenositi TV Arena Sport 3.